U kreativnom distriktu, u budućem omladinskom centru Opens, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, ministar za omladinu i sport Vanja Udovičić i koordinator Opensa Vukašin Grozdanović razgovarali su o dosadašnjim rezultatima i planovima za budućnost te organizacije. Zadovoljan sam ovaj prvi objekat koji smo kompletno renovirali, izgradili ovdje ono što bi mi kolokvijalno nazvali kineskom četvrt, a budući kreativni centar, i raduje me da danas imamo ovaj zaista velelepni objekat, preko 100 miliona dinara ovdje uloženo uz podršku Vlade Republike Srbije, i Open sada sprovodi i javnu nabavku za opremanje, unutrašnje opremanje. Očekujemo da će negdje oko nove godine ili posle nove godine ovaj prostor biti kompletno opremljen. Vidite da su radovi na drugim objektima, pre svega na fabrici, odnosno studentskom kulturnom centru, objektu koji se nalazi na bulevaru Despota Stefana, i radit ćemo objekat po objekat. Nećemo odustati od ovog velikog projekta obnove, odnosno formiranja kreativnog centra. Prvi put da takav jedan prostor će postojati u Republici Srbiji, ne samo u Novom Sadu ili Vojvodini, nego u celoj našoj državi Srbiji. I oni koji nisu verovali da se to desiti, danas ne mogu da demantuju jasnu sliku da se to dešava i da će se to dešavati. Gradonačelnik je rekao da Opens i grad Novi Sad nastavljaju saradnju i da je to veoma dobar primjer kako da mlade sačuvamo u našim gradovima i našoj državi. On se zahvalio ministru Vanji Udovičiću na podršci svih prethodnih godina, kao i vladi Srbije koja je finansirala objekat. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić rekao je da je za svako veliko delo potrebna odluka, te da je ponosan što su Novi Sad i naša država epicentar evropskih omladinskih dešavanja i vodeća omladinska destinacija u ovom delu Evrope. Mislim da ova priča Opensa i celokupne rekonstrukcije ovog dela Novog Sada i jedne veće priče od onoga što danas živimo je počela odlukom nekolicine ljudi koji se danas nalaze u ovoj prostoriji, gradonačelnika koji je i te kako prihvatio ideju da omladinsko delovanje bude u vrhu prioriteta njegovog delovanja i preorijentisao se gradonačelnik u onom smislu da punu podršku da mladima, da mogu samostalno da se iskažu, da mogu samostalno da deluju i da donesu jednu veliku titulu u našu Srbiju, u vaš Novi Sad. Titula omladinske prestonice Evrope je ogromna titula i pokazuje da smo jedina zemlja van okvira Evropske unije koja je dobila takvu prestižnu titulu, kako zbog rada sa omladinskim sektorom, tako i zbog saradnje nevladinog i vladinog sektora, ali i zbog sjajnih ideja delovanja kako ljudi iz Opensa, tako i omladinskih organizacija iz Novog Sada. Ali kada posle godinu dana nismo uspjeli na zajedničkom putu, u timskom delovanju da dobijemo tu prestižnu nagradu, postali smo jači, postali smo brojniji i dobili smo ovu mogućnost danas da budemo ovdje. Po prvi put posle više od 30 godina završava se zgrada koja je namenjena samo isključivo mladima. Posle 30 godina u Novom Sadu Srbija dobija prvi omladinski centar gdje će mladi ljudi moći da se iskažu i dokažu, kao i kreativno da deluju i tako doprinesu dodatnu vrednost svojoj državi i svom gradu.